već sada da bi vaš proizvod se našao na policama Evrope ili Amerike ili Kanade, već sada to stanovništvo, taj potrošač vam traži da vidi da li se taj proizvod može posle upotrebe raspakovati, reparirati, znači bitan je eko dizajn, bitni su reciklabilni materijali koji su ugrađeni njemu, bitno je da li ste stavili obnovljiv izvor energije ili ste to radili iz neke termoelektrane kada ste to proizvodili. Znači, čitav paket se sada menja, svet se menja ubrzano zbog ove digitalizacije, zbog uticaja društvenih mreža i u celom tom procesu mi moramo imati odgovor i dogovor šta mi želimo od Srbije u deceniji 2030. Projekat Nemačke razvojne saradnje, upravljanje otpadom u kontekstu klimatskih promena GIS, kroz svoje aktivnosti podržava nacionalni kao i regionalni i lokalni nivo u uvođenju principa cirkularne ekonomije, pretežno u oblasti upravljanja otpadom. Sve je počelo još 2015. godine kada je Evropska unija usvojila taj paket cirkularne ekonomije i akcioni plan. I mi smo još tada krenuli da promovišemo taj princip u Srbiji. Sa kolegama iz Wuppertal instituta iz Nemačke uradili smo početnu analizu stanja i identifikovali prioritetne sektore koji imaju najveći potencijal za uvođenje cirkularne ekonomije u Srbiji. Na tome se baziraju i sve naše sadašnje aktivnosti, a to je pre svega podrška uspostavljanju planske dokumentacije kako na nacionalnom nivou. Trenutno radimo na izradi programa za cirkularnu ekonomiju zajedno sa NALED-om i Ministarstvom za zaštitu životne sredine, kao i na regionalnom i lokalnom nivou gde radimo izmene i revizije lokalnih i regionalnih planova upravljanja otpadom u skladu sa principom cirkularne ekonomije. Kada završimo program za cirkularnu ekonomiju, taj akcioni plan će dati koje aktivnosti, koje mere moramo preduzimati. Naravno, to ćemo raditi potpuno u saradnji sa drugim ministarstvima koji su već doneli strategije. Imamo i strategiju održivog urbanog razvoja koje je donelo Ministarstvo građevinarstva, koje isto ima jednu komponentu cirkularne ekonomije kroz mobilnost. Tako da ono što nas čeka sada u narednom periodu i što je u stvari suština ovog novog zakona o planskom sistemu je da sva ta strateška dokumenta, odnosno dokumenta javnih politika, budu povezani, znači da se zna ko šta radi, da međusobno sarađujemo da bi došli do što boljeg rezultata.